Noć humora, dječji karneval, noć ukljeve i vina. Šta nas očekuje na karnevalu koji se jutra počinje u Tuzima? O tome u nastavku Marija. Marija, kako teku pripreme? Tako je, Nina. 4 naredna dana bit će rezervisane upravo za tradicionalni festival, odnosno karneval Koret, koji se već 27 godina održava i obilježava zapravo u Tuzima. Sa nama je Anita Junča ispred organizacije Koret karnevala. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro vama, dobro jutro i vašim gledalcima. Kako teku pripreme? Sjutra zvanično sve počinje. Mi smo ovdje na glavnom gradskom trgu. Pretpostavljam da odavde sve i kreće. Sve ide onako kako bi trebalo. Svaki čas čekamo da stigne i bina da se postavi ovdje u ovom centru. Sve će se organizovati, sva 4 dana će se organizovati ovdje u centru Tuzi. Nadamo se da će biti lijepo i da će gledaoci moći da uživaju u svemu tome. Mi ćemo ih naravno do kraja ovog razgovora više puta pozvati da dođu, kada sve sjutra kreće i šta nas sve očekuje u naredna 4 dana. Pa ove godine smo malo promijenili koncept cjelokupnog održavanja organizacije karnevala zbog epidemioloških mjera i nama svima poznatog koronavirusa. Prije 10 dana su bile nove mjere, međutim mi smo nastavili smo sa onim što smo već predvidjeli po starim mjerama. Tako da neće biti defilea, kako smo navikli godinama unazad, 27 godina unazad smo gledali defile i razne maske ovdje kroz centar Tuzi, međutim toga ove godine neće biti. Sjutra večer, u subotu, 26. februara, je otvaranje karnevala. Kako opet nema maske, mi smo se potrudili da bar gledaoce da imaju šta da vide i da čuje. Biće velika zvijezda muzičke albanske scene, Škumbim Ismaili, i on će otvoriti karneval i naravno biće karneval bazar u toku cijele večeri, u 7 sati, u 19 časova počinje. U nedjelju 27. februara je nama najmiliji dan, dječji karneval. Opet neće biti ona šarenolikost i razne maske, ali i to smo se potrudili da na neki način nadomjestimo sve to. Ovdje će biti organizovan muzički program od naših animatora, zatim radionice. Djeca koja dođu maskirana naravno su dobrodošla, ali ko ne bude maskirano imaće priliku da na licu mjesta na radionici uz pomoć animatora napravi svoju onako jedinstvenu masku. Biće razne igre opet ovdje po parku, u centru Tuzi. Nakon toga djeca se brzo umore, oni hoće da pojedu nešto. Naravno biće i neke krofnice, fritule, priganice i tako. Tome slično. Dakle, raznolik program, kazali smo u naredna 4 dana, je li tako? Jeste, 4 dana, isto u nedjelju, ali sa početkom u 19 časova bit će noć humora i satire. Opet komičar, stand-up komičar, veliko lice Albanije, bit će ovdje na našoj sceni. Nadam se da će gosti moći da uživaju, u stvari sigurna sam da će uživati uz njega, a nakon toga opet muzički program Eliza Markić i njen bend. Ponedeljak i utorak? I ponedeljak i utorak, noć ukljeva i vine u ponedeljak, opet u 19 časova, grupa Mars i David Drešaj, tradicionalne ukljeve, priganice, kuvano vino i domaće vino moći će posjetioci da probaju opet od strane organizacije i naravno karneval bazar svaku noć. Po svemu ovome što smo čuli čini se će biti raznoliko, prilično zabavno karaktera, koliko se generalno, evo sad ste negdje i vi kazali da se sve prilagodilo trenutnoj situaciji, prošle godine je karneval bio negdje simbolično označen, je li tako? Jeste, simbolično jednim dokumentarnim filmom na lokalnoj televiziji. Mi smo krenuli, bili sa pripremama i prošle godine, međutim sve je to pošlo u vodu, da tako kažem. Ali ove godine, zbog toga smo išli na sigurno ove godine. I zadržali smo onu srž karnevala opet i utorak, kad je spaljivanje vještice, znači sve ono loše. Koliko sati će to biti? Utorak opet u 19 časova je ovdje u centru, na trgu, spaljivanje vještice, sve ono loše što nas je da zadesilo u prethodnom periodu, sve ćemo da spalimo, sve ćemo da naš karnevalski sud će doda osudi. I na kraju opet je muzički program Đusta Vuljaj, još jedna zvijezda. Imaće priliku da
zadovoljni. Da, vjerujem da je ovo prilično dosta razloga da svi u narednih 4 dana budu upravo ovdje u Tuzima. Od 19 časa otprilike sve kreće. Hvala vam najljepše što ste ovog jutra izdvojili vrijeme za Boje jutra. Hvala i vama. Pozivamo vas, uvaženi gledaoci, da se pridružite karnevalu Koret, koji već 27 godina proslavlja, dakle, na tradicionalan način karnevalske tečari donosi. Nina od nas za ovo jutro toliko.